Čokoladna čarolija sastojci kora, 4 jaja, 150 g šećera, 150 g brašna, 2 kašike kakaa, 1 kesica praška za pecivo krem, 4 do slatke pavlake, 100 g mlečne čokolade, 230 g nutele ili blok nugata, 2 kesice želatina krem, 2, 2 do slatke pavlake, 200 g menaš čokolade obruč, 100 g menaš čokolade priprema kora, jaja razbiti u dublji sud. Mutiti sa šećerom najmanje 10 minuta dok se ne dobije homogena smesa. Pomešati smesu sa brašnom, kakaom i praškom za pecivo. Sipati smesu u namazan, margarinom, okrugao kalup i peći na 180C 20-30 minuta. Ispečenu koru iseći po pola. Krem ostaviti želatin da se natopi 5 minuta čokoladu i Nutelu istopiti i ostaviti da se malo ohladi. slatku pavlaku umutiti u čvrst krem, pa dodati čokoladu i Nutelu. želatin istopiti sa 1 kašikom vode i dodati u krem. mazati kora krem i kora krem i ostaviti 30 minuta da se ohladi. krem 2. čokoladu izlomiti i preliti je vrelom slatkom pavlakom pomešati i ostaviti da se skroz ohladi, pa umutiti dok se ne dobije gusta smesa. Premazati i vice, ostaviti još 30 minuta da se ohladi. Staviti obruč oko torte, gornji sloj ukrasiti po želji. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.